Dobroveče, poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsednikom Senata Republike Francuske Gerardom Larcheom, sa kojim je razgovarao o unapređenju srpsko-francuske saradnje, situaciji u regionu i evropskom putu Srbije. Predsednik Vučić je zahvalio predsedniku Francuskog Senata na poseti, istakavši da je ona najbolji pokazatelj kontinuiteta političkog dijaloga dve zemlje, pogotovo imajući u vidu da je Francuska jedan od najznačajnijih političkih i ekonomskih partnera Srbije, sa kojom nas čvrsto vezuju prijateljstvo i istorijska bliskost. Predsednik Vučić upoznao je Larchea sa najnovijim razvojem situacije na Kosovu i Metohiji i istakao da Beograd ostaje u potpunosti posvećen dijalogu kao jedinom mehanizmu za pronalaženje kompromisnog rešenja, kao i održavanju mira i stabilnosti u regionu. Premijerka Srbije Ana Brnabić istakla je danas da vlada Srbije ostaje u potpunosti posvećena evropskim integracijama i naglasila da je to ono što je u najvećem i najboljem interesu građana Srbije i srpske privrede. Brnabić je nakon sastanka sa ambasadorima zemalja članica Evropske unije kazala da se danas razgovaralo o tri osnovne teme: dijalogu Beograda i Prištine, usaglašenosti spoljne politike Srbije sa Evropskom unijom i reformama, od kojih je najvažnije ona u oblasti vladavine prava. Premijerka kaže da postignut sporazum u vezi tablica daje dodatno vreme mira i stabilnosti. Ističe da je Srbija za to da se dijalog i razgovori nastave. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da će prijavljivanje za novu jednokratnu pomoć države od 5.000 dinara namenjene mladima početi 1. decembra i trajaće do 15. decembra. Svi mladi od 16 do 29 godina mogu da se prijave. Prijavljivanje je jednostavno kao i ranije, broj lične karte i matični broj. Izaberete banku u koju ćemo da uplatimo novac i mi ćemo već od 16. do 20. decembra svima isplatiti, objasnio je Mali. On je podsjetio i da će od 1. januara penzioneri imati još 12,9% uvećanja penzija i da će od početka naredne godine biti uvećane plate u javnom sektoru za 12,5%, kao i minimalna zarada za 14,3%. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković kaže za RTS da isplata premija za mleko za treći kvartal počinje u ponedeljak, a da će sve subvencije biti isplaćene do kraja godine. Naglašava da je prioritet uvođenje e-agrara, kao i da neće sistem funkcionisati po principu brzi prsti, već će se uvesti kriterijumi za svaku meru. Ministarka Jelena Tanasković ističe da nam situacija u kojoj se svet nalazi pokazuje da je osnovni zadatak svake države da obezbedi dovoljne količine hrane, kao i da je to jedan od glavnih prioriteta kojima se bavi i naša država. Gorivo na pumpama je pojeftinilo. Nova cena dizela je 209 dinara po litru, što je za 8 dinara jeftinije. Cena benzina je 178 dinara, odnosno 5 dinara manje. Vlada Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte do 31. decembra tekuće godine. Borba protiv porodičnog i partnerskog nasilja prema ženama u Srbiji mora biti jača nego ikad, poručila je danas predsednica Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost i ministarke kulture Maja Gojković, navodeći podatak da je ove godine ubijeno 25 žena, a u prethodnih 10 godina 340. Gojković je povodom 25. novembra, Međunarodnog dana borbe protiv nasilja nad ženama, naglasila da je rodno zasnovano nasilje ozbiljan problem i u celom svetu. Ona je navela da će se Srbija i ove godine priključiti globalnoj kampanji 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama, posebno u pogledu sprečavanja nasilja nad ženama i devojčicama u javnom prostoru kao vrlo izraženom obliku rodno zasnovanog nasilja. Sutra će u Staroj Pazovi biti održana redovna akcija dobrovoljnog davanja krvi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u vremenu od 9 do 13 časova. Pozivaju se svi ljudi dobre volje da uzmu učešće, posebno oni sa A i nultom krvnom grupom, jer je trenutno nedostatak krvi pomenutih grupa.
Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove, lideri Banka Poštanska štedionica Super Lige Srbije, sutra gostuju ekipi Partizan FBT-a. Meč osmog kola Super Lige igra se od 17 časova, a Novajlije Super Lige Srbije, odbojkašice Omladinca iz Novih Banovaca, u osmom kolu igraju protiv ekipe Inđije. Utakmica se igra od 19.30 časova u sportskoj hali u Inđiji. Košarkaši Dunava sutra dočekuju ekipu Čačak 94 Kvantoks u okviru 10. kola Admiral Bet Košarkaške lige Srbije. Meč se igra u Hali Park od 18 časova. Oba tima trenutno se nalaze u donjem delu tabele, pa je pobeda imperativ i za Alase i za goste. Novo na oblačenje uz pad temperature sa kišom u nižim i snegom u višim predelima, naročito na jugozapadu, jugu i jugoistoku Srbije, gde će doći do formiranja snežnog pokrivača. Vetar slab severni i severozapadni. Najniža jutarnja temperatura od minus 2 do 3 stepena, najviša dnevna sutra od 5 do 11 stepeni. U nedelju nas očekuje slično vreme. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji.